na tropskim temperaturama najviše prije rashlađenju u vodi. Ukoliko je ona i lekovita kao što je u Urgoškoj banjici u blizini Knjaževca, onda je koristi višestruka. Dolazio sam ranije, imao sam problema sa leđima i meni je bilo mnogo bolje. I ova voda leči reumatizam, apsolutno sve vrste reumatičkih bolesti, kožnih bolesti i depresije. Ovaj bazen je biser Knjaževca, znači i okolinu. Za blagodeti ove termalne vode znali su još stari Rimljani. Analize pokazuju da pogoduje lečenju išijasa, reumatizma i nervnih oboljenja. Ono što je činjenica, oni imaju poboljšanje iz Rgoške banjice što se tiče tih degenerativnih oboljenja i to je jedan od, ajde da kažem, budućih vidova lečenja na teritoriji naše opštine. Ja se iskreno nadam da će vrlo brzo da imamo uslova da čak pacijente i sa strane šaljemo na neki tretman u uređenom tom centru na banjici. Izgradnja RH centra u Urgoškoj banjici vrednog 75 miliona dinara zajednički je projekat Ministarstva turizma i opštine Knjaževac koja je obezbedila 2/3 novca. Do kraja ove godine će objekat biti završen. U zimskim mesecima ćemo se potruditi da objekat opremimo svime onim što je potrebno kako bi on bio i u sistemu zdravstvene zaštite, ali i turistima od koristi i od značaja svu onu opremu koja je neophodna za sve to, tako da će od proleća sledeće sezone i taj objekat biti, ja se nadam, kompletno u funkciji. Uporedo sa RH centrom gradit će se bungalovi i vikend naselja, a na potezu od Rgoške banjice do Olimpijskog bazena planirana je izgradnja dva hotela.